Braći i sestre, još jednom da zahvalim vašem arhijeriju, vladici Niškom, episkopu Jovanu, svim njegovom sveštenstvu i prepodobnom monaštvu, da zahvalim ocu Igumanu, Sukovskog manastira, da zahvalim gospodin predsjedniku Pirotske opštine, da čestitam na odlikovanje Savio Anojiću, da zahvalim svima vama i neka bi naš divni sveti Sava, kako i pevam u njegovom troparu, da on je put koji vodi u život večni, pa neka sve nas vodi putem koji vodi u život večni. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese!